Već to što imate račun u banci košta 1800 dinara godišnje. Uz čekove, izvode, opomene, trošak je više struko veći. Banke imaju široku lepezu usluga koje nude, ali sa povećanjem njihovog broja povećava se i broj naknada koje se korisnicima tih usluga naplaćuju. Jedinstvena lista tarifa ovih usluga ne postoji. Ono što jedna banka svojim klijentima daje besplatno, druga naplaćuje. Te provizije su teško vidljive korisniku, a iako u procentualnom iznosu predstavljaju mali trošak, u dužem vremenskom periodu iznovčanika nam izvuku veliku sumu novca. Primjera radi, svi građani koji imaju otvoren tekući račun samo za uslugu njegovog održavanja godišnje daju u proseku oko 25 evra. Podizanje novca sa bankomata druge banke košta. Ove provizije su drastično veće kada podižemo novac kreditnom karticom, a tad je plaćamo i na bankomatu svoje banke. Na 10.000 evra cash kredita klijent će u startu morati da se oprosti naknade od najmanje 50 do 300 evra za njegovu obradu, najčešće da i ne zna šta mu tačno banka pod ovom stavkom naplaćuje, a tu je i utrošeni papir, struja i telefonski impulsi, ali i trošak zakupa poslovnog prostora i te sistem kurire poštanske usluge.